Brčaci su se bavili korupcijom. Kažu, u distriktu je itekako ima, najviše u zdravstvu i obrazovanju. Godišnje Kancelarija omladinskog centra Vermont zaprimi 30 prijava korupcije koje je proslijedi policiji. U posljednjih godinu i po dana Brčansko tužilaštvo 45 predmeta koliko je otvorilo, podiglo je 18 optužnica. Nevladin sektor kaže to su tek mali, ali nedovoljni koraci na suzbijanju korupcije. Radi se o službenicima najčešće u javnom sektoru, mada ima dakle i optuženi koji su iz privatnog sektora. Ove godine je optužen jedan poreski inspektor, jedan komunalni inspektor, a također jedan uposlenik Kancelarije za upravljanje javnom imovinom Brčkog distrikta. Korupcija u Bosni i Hercegovini apsolutno je da je sistemska i da je po pitanju borbe protiv korupcije jako malo urađeno u Bosni i Hercegovini. Po korupciji u distriktu najviše prednjače zdravstvo i obrazovanja, zatim sudstvo i policija. U akauntu tvrde da je ušla u sve segmente društva. Koliko je prisutna u brčanskoj vlasti, njeni predstavnici ostaju zatečeni pred ovim novinarskim pitanjem. Ja nisam očekivao ovo pitanje vezano za prezentaciju strategije i akcijnog plana za prevenciju i koordinaciju borbe protiv korupcije i ne da izbjegavam takav odgovor, nego vi znate da postoji priča i da javno mnijenje smatra da je korupcija prisutna u Brčkom distriktu u svim segmentima društva. Evo i ja imam takvo mišljenje. Građani su ubijeđeni da je korupcija postala naša svakodnevnica, ali mnogi tvrde da se sa njom još nisu sreli. Međutim, ima i onih koji misle da je nikako nema. Ja korupciju nisam primijetio nigdje. Pretpostavljam da ima. A gdje najviše, šta mislite? Pa, možda u zdravstvu, možda u ovako. U zapošljavanju najviše ima. Evo ja imam čovjeka i imao će direktor škole, sve mu rade u školi. U akauntu su smislili novu strategiju borbe protiv korupcije za naredne 4 godine. Uvjeravaju da je bolja od prethodne. S druge strane, vlasti distrikta odavno su pripremile set antikoruptivnih zakona i na tome su i stali. Sada planiraju da osnuju i antikoruptivnih